Melina i Haris Džinović uselili su se u luksuznu vilu na Senjaku pre nekoliko dana, a sinoć su napravili slave za najuži krug ljudi. Džinovići su naime sinoć ovo luksuzno zdanje od 2 miliona predstavili prijateljima uz večeru u povodom Bajrama. Kako nisu želeli da prave veliko slavlje zbog pandemije, pozvani su samo odabrani. Među odabranim gostima kod Džinovića našli su se i balkanska zvezda Ceca Ražnatović i voditeljka Jovana Joksimović. Da su se divno provodili vidimo po objavama koje su osvanule na društvenim mrežama.